Ova vlada nije najgora, ali sigurno je da ova vlada nije za vreme svog mandata popravila stanje koje je zatekla 8. jula 2008. godine. To je bio razlog da se obavi jedna prava, a ne ona kozmetička rekonstrukcija vlade koja nije obavljena, ali se mnogo toga dogodilo da smo izgubili popričan broj radnih mesta, povećao broj nezaposlenih ljudi i tako dalje. Ovdje niko ne govori o tome i ne ceni ovu vladu. Šta je ona učinila u tom privrednom pogledu? Njen učinak je veoma mali, slab, mršav. Zato se krivi svjetska ekonomska kriza. Međutim, to je loše objašnjenje. Ta svjetska ekonomska kriza je pogodila celu kuglu zemaljsku, pa ipak Poljska i neke druge zemlje su izašle manje oštećene nego. Srbija je također mogla da izađe manje oštećena zbog toga što su hrana, sektor hrane i sektor energije, to su naša dva glavna aduta, bili manje pogođeni. O tome svedoče porast cena i hrane i energije u svetu. Mi to nismo iskoristili. Ja ponavljam, mi dan danas nemamo, recimo, strategiju razvoja. To je nevjerovatno da jedna vlada koja upravlja jednom zemljom koja je prevashodno agrarna, nema strategiju kako će ta zemlja da se razvija i kako će da se digne na nivo na kome se danas nalazi produkcija hrane u Evropskoj uniji. Evo to možda...